Srpska pravoslavna crkva i njeno sveštenstvo u toku Prvog svjetskog rata i austrougarske okupacije Bosne i Hercegovine pretrpjela je stradanja od kojih se kasnije teško oporavila, rekao je istoričar Borivoje Milošević. Postoje parcijalni podaci koji nisu pouzdani jer se obično miješaju imena sveštenika koji su ubijeni za vrijeme Prvog svjetskog rata i onih koji su umrli prirodnom smrću. Postoje i određeni nepotpuni podaci o oskrnavljenim, opljačkanim pravoslavnim crkvama i manastirima. Lično smatram da broj kao broj nije od suštinske važnosti, koliko je važno da razumemo pozadinu tih događaja i namjere austrougarskih vlasti da uništi srpsko sveštenstvo i srpsku pravoslavnu crkvu kao jednu od najvažnijih identitetskih odrednica kada su Srbi u pitanju. Prema podacima, Srbija je u toku Prvog svjetskog rata izgubila 52% muških glava do 55 godina, dok tih podataka za Srbe u Bosni i Hercegovini nema. Mi danas, nažalost, nemamo pouzdane podatke kada je u pitanju broj civilnih žrtava u Bosni i Hercegovini u Prvom svjetskom ratu. Istoričari se tim pitanjem često nisu bavili iz političkih razloga, ne želeći da otvaraju neke, kako se to govorilo, stare rane ili kujući novu jugoslovensku naciju, odnosno jugoslovensku državu. Cilj austrougarske vlasti u toku Velikog rata bio je da gradove uz granicu sa Srbijom očisti od Srba, masovno ih šaljući u logore Doboj i Arad u Rumuniji. Zato su ove opštine od okupatora prve i oslobođene. Brigada Timočke divizije kojom je komandovao Milan Nedić kao pukovnik je ušla i u Višegrad 4. novembra uveče, prvo konjički eskadron, potom i jedinice pješadije i pobjednički su njegove jedinice ušle i u Sarajevo. Istorijski čas o stradanju Srpske pravoslavne crkve u Prvom svjetskom ratu u Bosni i Hercegovini i vojnim operacijama na Gornjedrinskom frontu upriličen je povodom Petrovdanskih svečanosti u Rudom.